Marina Cvetanović iz Niša, koja je 8. septembra prošle godine nožem usmrtila svoju majku Zoricu Cvetanović u porodičnoj kući, proglašena je neuračunljivom u trenutku zločina, pokazalo je psihijatrijsko veštačenje. Umjesto zatvorske kazne, očekuje se da će joj sud izreći meru obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u zdravstvenoj ustanovi zatvorenog tipa. Sudski postupak i veštačenje. Kako su potvrdili iz Višeg javnog tužilaštva u Nišu, veštak minus psihijatar iz specijalne zatvorske bolnice u Beogradu svedočio je tokom glavnog pretresa krajem februara, potvrđujući nalaz da je okrivljena u trenutku ubistva bila potpuno neuračunljiva. Nije mogla da shvati značaj svog dela niti da upravlja svojim postupcima. Također, proglašena je procesno nesposobnom da prati tok postupka ili da iznosi odbranu, saopštilo je tužilaštvo. Noć nakon zločina i hapšenje. Nakon ubistva, Marina je cijela noć lutala unezverena i krvava po obližnjem šumarku. Policija ju je 24 sata kasnije locirala pomoću dronova u parku pored fudbalskog igrališta. Prilikom hapšenja nije pružala otpor i odmah je priznala da je ubila majku. Komšije i rođaci u porodici. Komšije i rođaci imaju oprečne verzije o životu u porodici Cvetanović. Marinin stric Negoslav Cvetanović tvrdi da su Marinin otac i majka bili pripadnici sekte, što je, prema njegovim riječima, uticalo na Marinino mentalno zdravlje. Sa druge strane, Zoričina bliska rođaka negirala je da je Marina zlostavljana i istakla da je Zorica bila posvećena majka, koja je pokušavala da pomogne ćerki. Marina je često bežala od kuće, maltretirala roditelje, a oca je čak i lažno prijavljivala policiji za silovanje. On je zbog toga više vremena provodio čuvajući stoku nego što je bio kod kuće, tvrdi Zoričina rođaka. Istraga će utvrditi motiv ovog stravičnog zločina, dok Marina Cvetanović čeka odluku suda o daljem psihijatrijskom lečenju.